بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. هو صحيح بخاري 6642 حديث od Abdullah ibn Mesuda radijallahu anhu da je kazivao. Ovdje treba napomenuti da je spomenuto, znači, radijallahu anhu, a ne anhuma, kao što su ovi ovdje pogrešno preveli. Dalje, dok je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedio naslonjen leđima na šator od jemanske kože, upitao je svoje ashabe: da li biste voljeli da bude četvrtina stanovnika dženeta? Da, odgovorili su. A da li biste voljeli da budete trećina stanovnika dženeta? Upitao je. Da, odgovorili su. Tako mi onoga učio je ruci Muhammedova duša, ja zaista očekujem da budete polovina stanovnika dženeta. To ne samo, znači, ashabi, nego umet Muhammeda sallallahu sallam, jel, svi ovi vjernici poslije njega, jel? Dalje, od Ebu Sejd al-Hudri al-Djalahanu da je kazivao, neki je čovjek čuo drugoga čovjeka kako stalno ponavlja suru al-Ihlas, to jeste da uči suru Kul huvallahu ehad. Pa je ujutro otišao Allahovom poslaniku sallallahu vselem i tomu ispričao, smatrajući da je sura al-Ihlas, kako ovaj smatrao, nije toliko vrijedna, jel? Da je ovaj čovjek stalno kao ponavlja. Allahov poslanik sallallahu alejhi vselem mu je tada rekao: tako mi onoga učio je ruci moja duša, ona je vrijedna, odnosno ta sura vrijedi trećinu Kur'ana. Dalje, od Enesa radijallahu anhu da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: upotpunite ruku i seđdu, tako mi onoga učio je ruci moja duša, ja vas i okrenut leđima vidim kako ruku i seđdu činite. Ovo je sve prije spomenuto što se tiče, znači, vrijednosti ove sure, pa čitava sura govori, znači, o jednobožju, jednobožstvu, o islamskom monoteizmu, drugim riječima o tevhidu. I onda nije čudo, jeli, što je spomenuta takva vrijednost, a otprilike trećina Kur'ana o tome i govori, tako da to je sasvim jasno, potvrđena vrijednost. I ovo je vjerodostan hadis, ima dosta izmišljenih ti rivajeta o vrijednostima sura, pa sam o tome prije više govorio, jeli, i tako dalje. I kako je do toga došlo i zašto su ti neki izmišljali baš takve hadise. A namaz da bi bio ispravan mora se upotpuniti, znači, ruku i sežda, ispravno da se obavi, znači, i ne prebrzo, jeli, i smireno. A ovo je jedna od posebnosti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, znači, da vidi ljude, znači, kad je okrenut leđima kako ruku i sežda čini. Ne znači da ima oči ili da mu je dolazila objava o tome, ili da je poznavao gajb, ali neka vrsta objave da zna da pogrešno rade pa da ih ispravlja, to da. Dok ljudi ne nauče, dok ispravno ne saznaju kako se, znači, bude na ruku i na seđdi, jel? Dalje, čovjek koji je čuo onoga što je stalno ponavljao suru al-Ihlas nije smatrao da je ta sura toliko vrijedna, te je stoga otišao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da to provjeri i ispostavilo se da je ona vrijedna, da odgovara vrijednosti trećine Kur'ana. A to ne znači da ćeš ti reći: pa bolje mi naučiti na pamet jednu trećinu Kur'ana, to je ispravno da kažeš, a ne bolje mi na pamet naučiti samo suru Ihlas. Pa jedno je, znači, što se tiče vrijednosti o čemu govori sura, a drugo je, znači, vrijednost hifsa i učenja na pamet i provođena vremena u hifsiranju i ponavljanju, održavanju hifsa, jel, ajeta, to je nešto sasvim drugo. Dalje, od Enesa ibn Malika radijallahu anhu da je kazivao: neka je žena Ensarika došla vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem sa svojom djecom, pa joj je on rekao: tako mi onoga očio ruci moja duša, vi ste mi najdraži. To je ponovio 3 puta. Ovo je, znači, nešto što nam govori o vrijednosti Ensarija, prije spomenuta također. Onda, o zabrani zaklinjanja očevima. Zašto posebno očevima? Zato što su se tada ljudi u to vrijeme zaklinjali svojim očevima.
pa je to zabranjeno, a negdje gdje se zaklinju majkama ili životom ili ovim ili onim, i to se treba ostaviti, to je zabranjeno i tako dalje. Od Abdullaha ibn Omera radijallahu anhuma da je kazivao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sustigao je Omera koji se putujući sa grupom zaklinjao svojim ocem. Čujte, reče poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah vam zabranio da se očevima svojim zaklinjete. A ako se neko od vas bude zaklinjao, neka se zakune samo Allahom ili neka šuti. Propisi zaklinjanja i zakletve i kefareta su do detalja objašnjeni na brojnim predavanjima. Tako da sad neće novo ništa dodavati. Opet se ovdje spominje greška Omera radijallahu anhu, znači i tako dalje. O čemu se radi? Radi se o tome da nije došla još zabrana bila. Nije još objavljeno bilo da se čovjek ne smije zaklinjati ničim drugim nego Allahom, znači samo Allahom subhanahu wa ta'ala. I na koji način, o tome je bilo na prošlim predavanjima govora. Ili neka šuti, znači, ili će se zakljeti ispravno, ili nikako. Ili kako valja, ili nemoj nikako. Ili ne smiješ nikako, drugčije nego kako je propisano. Pa Omer, znači, nije to znao, zato što nije o tome došla objava. I imamo druge rivajete, znači, normalno, čim je došla objava o tome, on više nikad to nije uradio. Imamo direktno hadisa, jel, što nam o tome govori. Jel. Dalje, to jeste govoreći ono kao tako mi oca ili oca mi, kaže, ovo je džahilijetski običaj zaklinjanja, a pleme Kurejš u džahilijetu se tako zaklinjalo. Jel? A gdje je pohod bio, gdje su pošli, kaže, grupa o kojoj je riječ bila je grupa boraca na Allahovom putu. Ovo se desilo dok su oni bili u vojnome pohodu. Znači, kad se tada desilo da iskreni ljudi rade djela iskrenih, znači, bore se na Allahovom putu, pa i njima treba davati savjete, treba ih podučavati, tako isto nije se ništa čuditi što i danas treba muđahidima govoriti, što neki govoreći iz zablude svoje, kaže, svaki muđahid zna državu od... Kakav bolan država od, jesi ti lud čovjek? Svaki muđahid nije ni dobar borac. Kad nije uježban, kad ne zna, kad nije ratovo, kad nema vojno iskustvo. Baš kad je sad nijet i želja i volja. Ali gdje je stručnost i sposobnost? Misli, vodi državu, to je lako, jel? Narediš ti, brate, kažeš ljudima, činite dobro, nemojte loše, jeli, klanjajte poste i gotovo, jel? To on će tebe poslušati odmah, jel? Ne znaju oni to, jel? Prema tome, ni islamski učenjaci ne mogu da predvode ljude džihadu, ako, iako znaju sve ajete i hadise o džihadu. Ne mogu predvoditi ljude u džihadu. Zašto? Pa zato što nisu nikad bili u džihadu prije. Nemaju vojne obrazovanje. Evo, izvolite, ključeve nuklearne podmornice. Izvolite, ključeve aviona. Znaš ga upaliti? Ne znaš. Nazad onda tamo, u zabavište što se tiče vojne škole. A to što si hafiz Kur'ana i hadisa, to je dobra stvar. Objašćeš ti njima šta je halal, šta je haram. Kako će oni klanjati u podmornici, u avionu i tako dalje. To je nešto drugo. To ćeš ti objašnjavati. A ako ćeš ti da ideš u borbu, onda ćeš ti tamo kod onih što ne znaju možda ni tedžvid. Što su tek prihvatili islam, oni će te pokazivati kako se barata s oružjem. Jer oni su učenjaci toga. A ti si džahil toga. Ti karija, ti hafiz Kur'ana, ti hafiz hadisa, si džahil po pitanju vojske i ratovanja, ako se nisi tim bavio. Tako da su to priče zabludjelih, da će ulema predvoditi ljude u džihadu. Jeste ako su još i završili vojne škole, ako su učenjaci i ratovanja. Jel? Da, da, u takvoj situaciji, to je tačno. Jel? Dajte, kaže muđahidima, svaki muđahid na državu od, kako bolam u državu od, to su džahili ljudi po pitanju većine stvari. Najbolji, najiskreniji borci znaju onu svoju struku, znaju ratovanje. Šta sad očekiva, zna država vod? Kakva bolan država vod? Jeste lud čovjek? Ne može ni ministar biti, a kamoli halifa. Čega će ministar biti? Čovjek ima četiri osnovne i tako dalje, da mu daš da bude ministar zdravstva, jel? Jeste lud bolan čovjek? Jeste mahnita žena? Nemojte ni pomisliti to. Nemoj iz ljubavi da neko ode u zabludu. Kao to su dobra djela, muđahid jesu dobri ljudi, i to je tačno, učenjaci su dobri ljudi, trebamo mi, brata, njima sve prepustiti. Onaj koji je stručan, koji je sposoban, koji zna o džihad, on vodi džihad. Ne priča ono vjeriba, ne dava mu džahid fetve, ko kad nema pojma o tome. A ako se desi da je on učenjak islama, da je on neki karija, neki hafiz, da je on neki jeli, fakih i to, da zna i vjeru, pa da i zna o dunjaluku, to jeste o ratovanju, e onda nije problem da priča. Ako nema znanja, pa bola ne more se, namaz se ne može otpustiti. Ne može se džihad odzikriti. Tako isto znanje za znanje. Nije isto obolan. Poznavati ajete i poznavati hadis. Nije isto biti doktor
ortoped, poznavat pete ili hirurg, specijalizacija džigarica ili nešto slično. To su sve to slično, doktori, sve bijeli mantili, ali nije isto bolan to. Nije bit isto očni ljekar i zubar. To je druga bolan škola, druge knjige. Nije isto bit ekspert kirajeta Kur'ana i ekspert hadisa. To su bolan druge grane, druga nauka je to. Jedno je poznavanje islamske historije, a drugo je poznavanje ljudi ravija ili muriđal. To su druge nauke, ba. To su druge knjige. Nije to isto. To su ogromne razlike. Nemoj da neko, znači, radi ljubavi ode u zabludu. Nemoj da se neko respektuje, da mu se dava više nego što se smije dati takim ljudima. Dalje. Ulema kaže da je zabranjeno zakleti se nečim drugim osim uzvišenim Allahom. Ovako kad neko kaže u ovome kontekstu, u ovome mjestu, ja ovo smatram zabludom. Kako? U hadisu stoji da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: ako se neko od vas bude zaklinjao, neka se zaklune samo Allahom ili neka šuti. Šta mi ima ulema govoriti? Znaš šta je problem? Problem je kad doće neki i govore nije problem. Može. Tako smo vidjeli kako se suprotstavili u hadisima. Od prvoga pogleda do zadnjeg. Pogotovo što se tiče namaza, posta, hadža i zakata. Tu smo pogotovo vidjeli. Hadis kaže jedno, a dole komentari u fusnoti totalno drugčije govore. Zašto? Pa džahili bolan govorili. Džahili, kakvi učenjaci bolan. Suprotstavili se hadisu, ovdje kaže ulema je rekla da je zabranjeno zakleti nečim drugim osim uzvišenim Allahom. Pa to je rekao Muhammed sallallahu selam objavom, čovječe. Kakva ulema? U ovome kontekstu je pogrešno njih spominje. Treba reći, sva ulema što smatra da se može zakljeti neko nečim drugim ima Allahom je pogriješila. To nije bolan ulema. Ovo nisu komplikovani propisi. Ovo su od osnovnih stvari, znači, u vjeri. Šta smiješ reći i šta ne smiješ. Ovo je bolan, u Buhari ima dosta hadisa ovome. A ne da se treba traži tamo istraživati, prva zbirka, ona po redu 250, spominje to. Nije bilo odmah od početku, u Buhari. Dalje kaže, zbog toga što zaklinjanje u sebi sadrži vid veličanja i obožavanja, a to pripada samo uzvišenom Allahu. Kada se mi možemo zakljeti nečim drugim ima Allahom? Kada učimo Kur'an. Kada čitamo, kada ponavljamo ono što je Gospoda rekao. Tako mi smokove, tako mi masline. To kad čitamo Kur'an i kad čitaš prijevod značenja, to govoriš. A ne možeš koristiti to kao zakletvu. A možeš kad ponavljaš, kad učiš Kur'an, jer to Gospoda rekao. Pa Allah subhanahu wa ta'ala ima pravo da radi šta hoće. On neće biti pitan šta radi, mi ćemo biti pitani. To znamo, jel, iz Kur'ana. Dalje, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također rekao, ko se zakune nečim ili nekim, znači nekim ili nečim drugim ima Allaha, počinio je kufr ili širk. Pa je to, znači, veliki grijeh u svakom slučaju. A u ovome slučaju kod Omera i kod ovih nije bio kufr i širk, iako je veliki grijeh. Nije ovaj širk, znači, izvodi iz vjere. Ovo je najmali širk, ovo je najmali kufr, ali je veliki grijeh. Ali oni koji bi se zakljeli nekim kipovima tamo, ili polažu tamo neki doktori Hipokratovu zakletvu i tako da je to otpadništvo. Zaklinjanje, znači, tagutima ili idolima na kakvim ili kipovima, e to izvodi iz vjere. Ili kad se zakune neko nečim i pripiše neko božansko svojstvo ili osobinu tome, e to izvodi iz vjere, to je veliki kufr širka. A u ovome slučaju veliki grijeh, a nije veliki kufr širka. Ovi su normalno bili opravdani jer tek tada je došao propis. Nije ni došla zabrana. Isto oni što su pili alkohol. Pa kad je došla zabrana, tek je haram poslije toga. I to ne odmah nikad je objavljeno, nego dok do njih ne dođe informacija. Tek tada. A oni nisu od onih koji neće da čuju, neće da saznaju. Nego jednostavno objavljeno kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao ljudima i onda dok nisu došli do stanovnika Medine udaljenih, jel, neko je stigao možda i popit nešto dok nije došla do njega informacija. Ali opet nije griješan. Jer nije nikako mogao da sazna. Dalje. Ulema se razišla u mišljenju o tome da li je zaklinjan nečim ili nekim, nekim ili nečim drugim ima Allah, Đelešanu, haram ili mekruh. Sad se ovi nesretni kukavci, iako im je jasno da ima hadis, da je to kufr ili širk, pa je li sad, je li to mekruh, je li to pokuđeno kufr ili širk, ili je to haram? Ovi nesretni kukavci se razišli.
ovi prokletnici nisu učenjaci, to je pogani bagra, treba znači napadati ih i dan i noć, non stop. Kad se god spomenu vas da napadate, pogan tu. To su oni bolan ljudi što su propasli vjeru kod ljudi, to oni što su ohalalili kufr i širke, evo vidite ovdje ohalalju. Zamislite, jasno znači da je zabranjeno, jasno kada je to veliki kufr, kada je mali, a uvijek je veliki grijeh. Sve jasno znači pozadina toga kako je objavljeno, sve znamo ovdje u nekoliko stranica iz Buharije i onda opet dođe i neko i kaže ulema. Ulema. Ne stidi se neko da je nazove učenjakom, takve ljude. Učenjacima se proglasili, ljudi ne znaju što ima u Buhariji. Učenjacima. I to kad dođe to kod njih opet ništa. Šta to znači kao hadis, kao to, kao vjerodostojan hadis? Ima oni svoje mišljenje bit će. Vjera je bazirana na dokazima, a ne na mišljenjima. Dalje, jedni kažu da je to haram, a drugi da je to mekruh. Ovo što, kad neki kažu da je mekruh, ima u kontekstu mekruh zabranjeno, pa to onda ljudi su rekli istinu. A ako samo mekruh pokuđeno, pa to su bolan budale, to su džahili, kakvi bolan učenjaci. To prije će biti da su oni ko magarci što nose knjige, kako su opisani tako neki. Možda taka vrsta učenjaka, ili one, ona pašća što dahću. I tako se ta tagutska ulema spominje u Kur'anu. Možda tako ko neke čuke i magarčine neke. Kakvi bolan učenjaci suprostavaju se hadisima. Šta ti sad kod normalan musliman? Pročitao si ovaj hadis, pročitao si u fusnoti hadis da je to kufr i širk. I onda neki dole nastavljaju dalje i kaže, ima, kaže, neki misli da je to mekruh. Jel to bolan hikmet ili je to neko smeće? Šta je bolan, šta se hoće s ovim? Šta hoće da dokažu, da pokažu s ovim? Da ima neki džahil što govori o vjeri bez znanja, jer ka ima neka ulema rekla. Kaže, ima i oni koji kažu ukoliko neko bude veličao to čime se zaklinje kao što se veliča ili kao što je veličanje Allaha Đelešan, onda je takvo zaklinjanje haram. A on ne čini kufr, to jeste on zbog toga postaje kafir. Normalno, ovo je ispravno, a to nije uopšte bitno je li on cilja veličanje ili ne cilja. Osim ako nije ono novu vjeri, pa mu ono preko jezika to preleti iskoči, pošto imamo takve primjere u hadisima. Opet za jedan dio samo naroda i ljudi, jer to je bila njihova poštapalica, njihova zakletva. Takva u Meki. A nije nikad takva bila na Balkanu. Jel? Tako, ako bi jedni mogli biti opravdani, ne bi drugi. Ja sam u opravdanjima govorio, jel? Kad ima ko pravo i tako dalje. Onda ima ono opravdanje kad čovjek traži, recimo, kod kadije na šerijatskom sudu islamskom. A ima ono što svakako čovjek ima pravo, ne zna recimo da ima svoje pravo, ali dođe na sudnji dan, onda mu se da njegovo pravo. Ne zna on ni da podigne parnicu, da tuži nekoga na sudnjem danu. Recimo ne znam ja ili ti ne znaš, ti neka sestra, ne znaš da te neka prevarila tamo. Ali će to biti razotkriveno. Dobit ćeš ti svoje pravo na sudnjem danu, saznaćeš tada tamo. Tako da će biti nekih pozitivnih ovih jeli, iznenađenja, nadati se inša Allah. Jel? Dalje, ukoliko ga međutim bude veličao onako kako tome, to jeste kako tome čime se kune, dolikuje, onda ne čini kufr, niti se zakleta jemin broji. Ovo je u najmanju ruku nedovoljno informacija ili možda čak i manje jasno. Mi u nekim situacijama ne ulazimo u nečiji nijet, niti ga možemo razotkriti ni saznat. Kad vidiš nekoga da čini seždu kipu, takav je mušli kafir. Nikada, ni pod kakvim uvjetima, ni pod kakvim uslovima ne može taj biti opravdan. Ako je nenormalna osoba, ako slijedi ove, ako su ga poveli neki kafir, ako je neko dijete, pripisuje se njihovo dijete njima. To je mušlik. Pripisuje se taj nenormalni njima. Iako će kad mu se vrati pamet i razum biti testiran na sudnjem danu. A inače znamo da gospodar zna šta bi radio taj, da je normalan. Dalje, Taberi kaže da je zakleta valjana samo ako se čovjek zakune Allahom. Znači, sad musliman, ako hoće da daje neku zakletu za nešto, onda mora biti samo Allahom subhanahu wa ta'ala, na razne načine kako je dozvoljeno. Jel? To smo već govorili na prošlim predavanjima. Dalje, onaj koji se zakune Kabom, Ademom, Džibrilom i tome slično, njegova zakleta nije valjana. I on je obavezan da se pokaje, jer je počinio nešto što je zabranjeno. Na njega ne pada obaveza iskupljenja. Znači, ovi neki učenjaci hoće da kažu ako je pogrešna, ako je lažna zakletva, znači, onda treba teuba, a ne kefaret, jel? To je mišljenje i nekih učenjaka. Inače, zaklinjanje Kabom je kufr i širk, ali mali. Jer musliman može ovo da pogriješi. E sad neki zna da ne može. Onda namjerno tu fitnu spominje i to. To je onda nešto drugo. To je onaj koji namjerno griješi. Jer može čovjek
kad namjerno hoće, ne ono, svi mi namjerno griješimo, to je iz hadisa, jel? Ali ono, pod ono namjerno, kad sazna, aha, to je Allah zabranio, sad ću ja to zina da radim, da vide muslimani, ja ću to da spomenjem njima. Ovo je gospodar zabranio, ja ću to namjerno raditi. Jer se spominje to u Kur'anu, suri, Al-Bekar imaju takvi ljudi, jel? Kad mu se kaže, boj se Allaha, to jest odustani od toga, zlodjela ili učini to što ti je naređeno, ufati ih, kaže, ponos, još više, onda namjerno griješi. E, takim je dovoljan džehennem, fahasbuhu džehennem, takim je dobar, to su kafiri. Što se tiče ovoga, može musliman da pogriješi zaklinjanjem Kabe, ali ko hoće, rekli smo, da koristi Kabu kod zakljete, može, da kaže, tako mi gospodara Kabe. Ili tako mi Allaha gospodara Kabe, onda je u zakljeti spomenuta riječ Kaba, a zaklinje se čovjek u stvari njenim gospodarom, a to je Allah subhanahu wa ta'ala. Pa može čovjek da pogriješi, da se zakune Kabom ili Ademom ili Džibrilom i takav je počinio kufr i širk, ali ne veliki kufr i širk, nego manji tip, jeli? Zakletva je pogrešna, nije valjana, čovjek se mora kajat, mora naučiti propise šta je ispravno, ali ne izvede ga ovo iz vjere. Ili ako se neko zakune materom ili ocem, kao smo vidjeli, ali ako se neko zakune latom i uzatom, takav je kafir. Ako se zakune kipom, ako se zakune nekim tagutom, ko što su se zaklinjali Titom ili časnom pionirskom riječju i tako dalje, to su sve satanisti, šeitani, kafiri, a nije čudno, takvi nikad nisu ni bili muslimani. Jer kafiri su i mušici su nosioci kufra i širka, pa od mušrika mušičke zakletve, od kafira kafirske i tako dalje. Dalje. Pa mogu pogriješiti ashabi, mogu pogriješiti muđahidi, mogu pogriješiti učenjaci i šta je problem onda? Kako onda tražiti bezgrešnost od nekih ljudi? Dalje. Od Omera da je kazivao. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem mi je rekao: Allah vam zaista zabranjuje da se zaklinjete svojim očevima. Tako mi je Allah, od trenutka kada sam čuo Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nisam se time zakleo, niti svjesno, niti prenoseći od drugoga. I to ono što sam spomenuo, da je Omer rekao da ima nastavak za ovo, jel? Kad je on saznao to kako je zauzeo stav i kako se odmah promijenio, jel? Čime do njega došla informacija, znači došla objava. Jel? Dalje Mujahid kaže da ovo što se spominje eu a tharetin min ilm, znači prenosi nauku. To jeste a thar ili oni tragovi od znanja, doslovno, jel? Isto prenose i Ukajl Zubejdi te Isa Kelbi od Zuhrija. Ibn Ujajna i Mamer prenose od Zuhrija ovaj od Salima, a on od Ibn Omera da je pričao vjerovjesni sallallahu selem. Znači, čuo je Omera, pa onda tri tačke, jeli, ono ko što je malo prirečeno. A onda još jedna rivajt od Abdullaha ibn Omera radijallahu anhuma da je rekao, naredio nam je Allahu poslanik sallallahu alaihi veselem, nemojte se zaklinjati svojim očevima. Ovo je sve znači jasno. Što znači da ovi samo tako nekako nadri, tako zvani učenjaci, nešto su nagađali samo. Jer vidimo da ima čista jasna zabrana, nema u to nikakve sumnje. Subhanak Allahumma bihamdik, ešhedu an la ilaha illa ente, estagfiruke wa etubu ilaik.